I tebe je tebi znači slijediti. I tebe'a je tebi'u. Slijediti. Kaže Allah u Kur'anu u suri Ali Imran u 31. ajetu. Kaže Kul in kuntum tuhibbuna Allah. Što to znači? Ako volite Allaha, kaže Allah poslaniku, fattabi'uni. Slijedite mene. Znači kaže poslaniku, reci ljudima, in kuntum tuhibbuna Allah. Ako volite Allaha, fattabi'uni. Slijedite mene. Jeste. Fattabi'uni, slijedite mene. Znači dokaz ljubavi na Allahu je slijedjenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A onaj ko slijedi poslanika alejhi selam, kaže Allah, kaže Allah ajetu, yuhibbukumullahu. Allah će vas zavoljeti. Znači, samo tvrdnja riječima nije dovoljna. Ovaj ajet zovu ajet ispita. Koji ispitao ljude. Mnogi ljudi kažu da su vjernici, da vole Muhameda alejhi selam i tako dalje, a u životu nema ništa od života Muhameda alejhi selam. To je samo puka tvrdnja od koje nema nikakve koristi. Onaj ko nema dijela u životu, taj je lažov. Po ovom ajetu. Lažov. Ne slijediš Muhameda alejhi selama, lažeš da si musliman. Lažeš da voliš Allaha. Lažeš da voliš Allaha. Kaže, ako volite Allaha, slijedite mene. Pazite, Allah je naređivao poslaniku alejhi selam da kaže, tako da kažem, privatne stvari. Da zove kaže ljudima, slijedite mene. Hajde, Allah poslanik će podnositi tešehudu. Allahumme salli ala Muhammedu wa ala ali Muhammedu. On poslanik je sam uči ih. Spominje svoje ime. Privatne stvari. Morao je da poduči ljude sve. Jedne prilike, Omer radijallahu anhu, svima poznat hadis. Dolazi poslanik alejhi selam, kaže, Allah poslaniče, volim te više nego iko na dunjaluku, samo sebe volim više od tebe. Kaže mu poslanik alejhi selam, ne može tako, Omer. Nije ti potpun iman dok ne budeš volio mene više od sebe. Pa to je teška stvar, treba to reći čovjeku. Čovjek dođe kaže, volim sve na dunjaluku, znači. Volim te od svega više, da samo sebe te volim više od tebe. Te žena, djeca, imetak, ništa. Sve si ti poviš toga. Samo et ja sebe više volim. Omer radijallahu anhu, na tom sjelu, kad Muhammed samo kaže, moraš voljeti mene više nego sebe. Kaže Omer, Allah poslaniče, volim te više nego sebe. Kaže Allah poslaniče, sada. Kaže mu, el-ane ja Omer. El-ane ja Omer. Ovako mu kaže poslaniče, el-ane ja Omer. Sad je Omer u redu. To su neugodne situacije da kažem, danas da čovjek kaže, moraš voliti mene, moraš na mene dojeti salavat. To je tako poslanstvo. I vjera. Zato, kad neko dođe i kaže, doda nešto novo. Kaže, ovo je ljubav na Muhameda alejhi selam. Nemoj se ti printi za Muhameda alejhi selam. On je sve što je njegov hak bio, nama rekao da mu to damo. Mi to dajemo. Tako da nemaš ti potrebe dodavati kao neki dodatni znak ljubavi. Sve što je on trebao da dobije od svojih prava, njega je Allah zadužio da jednu po jednu govori ljudima. Što nije njegovo pravo da zabrani. Kada čovjek, Allah poslaniče, događa se što ti hoćeš, što Allah hoće i ti. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kaže, nemoj tako govoriti, događa se što Allah hoće sam. Nema sa tim ništa. Tu pretjerao ovaj čovjek. Da kažem, uzet se Omer radijallahu anhu, Omer radijallahu anhu umanjio pravo poslanika alejhi selam, poslanik se ga popravio. Ovo je čovjek pretjerao, man se ga vratio. Samo svoje uzmeš, svoj hak. Tako da nema pretjerivanja. I mnogi ljudi sebe uzmu, otvori sebi vrata i kažu, ovo je znak ljubavi, ja želim da pokažem da volim poslanika alejhi selam. Je on to traži od tebe? Nije. Nemoj to raditi. Nemoj to raditi, jer to nije njegovo pravo.